U toku su zemljani radovi na obilaznici. Izvođači radova su započeli dopremanje materijala iz kamenoloma Jelen Do, kao i organizacione pripreme za početak asfaltiranja na sanaciji postojeće asfaltne površine dužine 9,5 km. U toku je izgradnja nasipa od lesa u dužini od 1 km, gdje će biti ugrađeno 80.000 kubika lesa u zbijenom stanju, a nastavit će se i radovi na dva mosta. Trenutno se radi na uređenju kosina, humuziranju i odvodnjavanju. Po međusobnom sporazumu izvođača radova na sektorima 2 i 3, radove sada trenutno izvodi preduzeće AD Putevi Užice, dok je na sektoru 1 izvođač Borovica DOO. Na sektoru 1 također očekujemo započinjenje svih radova, u toku je mobilizacija, mehanizacije i prikupljenje materijala koji je neophodan za ugradnju. Znam da su Subotičani nestrpljivi, ali radovi će biti završeni kao što sam obećao, rekao je ministar životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja. To je izuzetno bitna saobraćajnica za naš grad i otvarat ćemo je fazno. Ovdje mi imamo drugačiji standard. Ja znam da su ovdje građani manje strpljivi, jer Ipsilon krak čekaju skoro 30 godina i da su problemi ovdje veći nego u nekim drugim krajevima. Ono što je meni važno jeste da sam ili smo uspjeli da obezbedimo novac, da smo završili eksproprijaciju, da je završeno projektovanje, da su izvođači uvedeni na gradilišta. Izvođači imaju svoje interne ekonomske probleme, ali ono što imam kao njihovo obećanje jeste da ćemo ovih dana otići zajednički da posjetimo radove na Ipsilon kraku. U 2011. godini završena je izgradnja koridora 10 kroz Vojvodinu, deonica od graničnog prelaza Horgoš do Novog Sada, ukupne dužine od 88 km. U koridorima Srbije objašnjavaju da će do maja biti završeni preostali radovi duž trase Horgoš-Novi Sad, koji ne ometaju saobraćaj, a podrazumevaju završetak čeone naplatne rampe u blizini graničnog prelaza Horgoš, završetak dva odmorišta, montažu tabli za signalizaciju na već montiranim portalima i sl. Vrednost izgradnje autoputa od Horgoša do Novog Sada, uključujući i takozvani Ipsilon krak, iznosi oko 11 milijardi dinara. Novac je obezbeđen iz budžeta Republike Srbije, a radovi su počeli u maju 2010. godine. Izgradnja koridora 10 kroz Srbiju obavlja se po najvišim evropskim standardima gradnje, tvrde u preduzeću Koridori Srbije.